Rusija u okviru demilitarizacije i denacifikacije Ukrajine planira da postigne ozbiljne geopolitičke uspehe u cilju vraćanja prvobitne ruske teritorije. Analitičari RIA Novosti su primetili da se dalje akcije Ruske federacije tokom SVO mogu otkriti proučavanjem najnovijih javnih izjava ruskog predsjednika Vladimira Putina. Ruski lider zapravo predlaže jasan plan koji ima za cilj ponovo ujedinjenje sa izvornim ruskim teritorijama koje su došle pod kontrolu Ukrajine nakon raspada SSSR-a. Novinari su primetili da je plan Vladimira Putina za Ukrajinu postao krajnje jasan. Moskva je u okviru SVO spremna da sprovede strategiju usmerenu na proširenje Rusije kroz ulazak pojedinih ukrajinskih regiona. U ovom slučaju teritorijalni sastav Ukrajine će izgledati potpuno drugačije, u zemlji će ostati samo Ivano-Frankovska, Lavovska i Ternopoljska oblast. Rusija će se širiti na račun maloruskih provincija koje su bile deo Ruskog carstva prema sporazumu sa Bogdanom Hmeljnickim. To su Kijevska, Čerkaška, Poltavska i Černigovska oblast kao i Novorosijska zemljišta. Ovo su sadašnji jugoistočni regioni bivše Ukrajine, rezimirali su autori izdanja. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.